U savremenom društvu, kada se obrazovanje suočava sa izazovima, neophodno je pažnju posvetiti predškolskom obrazovanju, kažu u pirotskom SNS-u. Najvažnije su tri funkcije u ovom sistemu, kaže predsjednik gradskog odbora SDPS-a i kandidat za odbornika na listi Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane profesor Vladica Tošić. Pedagoška, koja podrazumeva kreiranje sigurnog i podsticajnog okruženja za igru, učenje i razvoj dece, socijalno, koje omogućava iste uslove za svu decu, i ekonomsko, koje pomaže roditeljima da nastave sa svojim radom ili pronađu neki svoj novi posao, da nastave svoje školovanje i svoje dalje obrazovanje. Dodaje da je grad Pirot prepoznao značaj podrške porodicama sa decom i da je lider u izdvajanju sredstava za ove namene u Srbiji. Najavljuje nove programe i povećanje budžeta sa ovogodišnja 263 miliona dinara, jačanje kapaciteta i ističe da su prioritet upravo deca. O tome govori i vaspitačica u penziji i kandidat za odbornika Radmila Mančić, koja je svoj radni vek provela upravo u radu sa decom. Ističe da grad ulaže značajna sredstva u predškolsko obrazovanje. Da je adaptiran vrtić Lane, da grad Pirot da je kupio objekat vrtića Prvomajski cvet i preuredio od 1. maja. Preko LPA za decu, retko koji grad ima, to je strateški dokumenat, izgrađen je vrtić Bambi, a participativnim budžetiranjem je još jedna prostorija dograđena. Adaptiran je vrtić Crvenka, pa Zmaj, adaptirane mnoge prostorije. U Prvomajskom cvetu je nastao još jedan vrtić. Urađene su i prostorije za decu u seoskim naseljima. Prošireni kapaciteti, da nema liste čekanja, u dve vaspitne grupe pri Akademiji tehnološko-vaspitačkih strukovnih studija. Dodaje da je otvoren i privatni vrtić u Pirotu, a da se privode kraju radovi na adaptaciji vrtića Neven. Odbornički kandidat liste Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane, Miloš Colić, osvrnuo se na napade, kako kaže, neistine i laži takozvanih boraca protiv nasilja i lažnih humanitaraca, koji su na društvenim mrežama objavili da je suma od 4 miliona dinara za izgradnju toaleta u oficirskom domu previsoka i da je najpre laž, kaže Colić, da je površina samo 10 metara kvadratnih umjesto 30, da je u pitanju neznanje o postupku javnih nabavki za izgradnju objekata javne namene. Prvi put smo 25.10.2022. godine po predračunskoj vrednosti od 3,5 miliona dinara pokušali da sprovedemo javnu nabavku i na toj javnoj nabavci nije se javio niko. Dakle, tržište izvođača vam signalizira da se takav objekat za taj novac ne može izgraditi. Nakon toga, pažljivo smo dodali još 500.000 dinara kako bi pokušali da sprovedemo drugu javnu nabavku uspešno. Po tom javnom pozivu javilo se dva izvođača, što dokazuje da je postupak koji sprovodimo apsolutno transparentan, a da se izvođači, potencijalni izvođači radova, javljaju slobodno. Ne donose se odluke u jednoj kancelariji, dodaje Colić, rekavši da je konkretno u ovom slučaju bilo neophodno rušenje prethodnog objekta i izgradnja novog, da je urađena kompletna vodovodna i kanalizaciona mreža, a da je uslove postavio Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša i da je toalet dostupan i osobama sa invaliditetom. Da sve bude besplatno nije moguće, kaže Colić i dodaje da Facebook stranica Glas Pirota javno poziva na linč. Ovo je na portalu Glas Pirota. Izjava, komentar, kaže sve lopovi, ja bi sve ovo na trg pa navešala. Ja ću vam poručiti sledeće. Mi smo na pretnje imuni, zato što radimo po zakonu. Mi ćemo sanjati Pirot koji se razvija, mi ćemo razvijati Pirot, vi sanjajte vešala, pa ko dokle stigne. Iz SNS-a poručuju da Pirot ne sme da stane, kao ni ulaganja u svim segmentima života Piroćanaca.